Živo i aktuelno Nušićevo djelo Narodni poslanik na sceni Raša Plaović Narodnog pozorišta Beograd dramskim jezikom pod rediteljskom palicom Gorana Bulajića ispričali su glumci Nikšićkog pozorišta. Sudeći po reakcijama beogradske publike i poznatih lica iz svijeta teatralne kulture, veoma uspješno. Ja sam naravno zadovoljan i prijemom i dočekom i svojom ekipom i saradnjom oba pozorišta. Znači, spoj Nušića i Nikšića u Nacionalnom teatru u Beogradu dobio je puni sjaj. Predstava je dinamična, moderna, precizno režirana, sa sjajnom glumačkom ekipom na kojoj bi i Beograd pozavideo. Bilo je toliko smijeha u sali, ponekad moram da kažem i tuge, zato što živimo ova strašna vremena i bilo nam je potrebno da se tako nasmijemo. Očekio sam Nušića, a dobio sam jednu modernu, savremenu predstavu. Naredne večeri uslijedilo igranje u Smederevu u okviru festivalskog programa 40. Nušićevih dana. Snažnu sinergiju priče, glume i režije lijepo je pozdravila tamošnja publika i za najboljeg na sceni proglasila Stevana Vukovića. Mislim da nekako uz rad i povjerenje i kolega i reditelja sam se borio, sad na kom nivou sam se izborio ne znam, ali osjećam da kako vrijeme prolazi nekako napreduje i moja igra i naša kolektivna igra. Turneje u Srbiji je i prilika za nove i potrebne angažmane i saradnje u kulturnom krugu koji baštini sličnu tradiciju i u kojem se govori istim jezikom. Zato je ideja i bila da mi sarađujemo i da razmenimo ta iskustva, jel tako, da u tome stvorimo jedan novi kvalitet i mislim da ćemo tu saradnju i nastaviti. Ja se nadam da ćemo sad nastaviti ovu saradnju i da ćemo vrlo brzo i mi sa nekom našom predstavom doći u Nikšić, a isto tako sljedeće godine ili kad već bude moguće pozvati neku novu predstavu iz Nikšićkog pozorišta. Dogovorili smo se da potpišemo zvanično jedan protokol o saradnji, kako to ide normalno, i da tu saradnju podignemo na jedan viši nivo. Daj se dva grada koji su dosta ovako slična, po svemu da kažem, naprosto traže takvu vrstu saradnje. Kada smo radili Nušića, očekivali smo da ima neuspjeh i da bude jako posjećen kako u Crnoj Gori, tako i na turnejama. Govorili smo o toj razmjeni energije i kako iz te razmjene energije imamo samo jaču energiju. Taj jedan kvalitet i napredak koji će se svakako, nadam se, odraziti u našem radu da on bude još bolji i kvalitetniji. Glumački ansambl Nikšićkog pozorišta sinoć je ispraćen ovacijama sa scene Pera Dobrinović Srpskog narodnog pozorišta Momosa. Turneja u eminentnim nacionalnim i gradskim teatrima u Srbiji završena je večerašnjim izvođenjem narodnog poslanika u Knjaževsko-srpskom teatru u Kragujevcu.